Danas je predaca lista Muamer Zukorlić, Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka, za lokalne izbore u Novom Pazaru. Lista sadrži 47 kandidata i njome je pokrivena, kako kaže portparol ove stranke Edin Đerlek, cijela opština Novi Pazar. Na listi se nalaze ljudi različitih zanimanja i profesija, počevo teologa, univerzitetskih profesora, privrednika, biznismena, mladih ljudi. Te kvalitetima tih ljudi ona može odgovoriti na potrebe svih građana, jer sadrži i ljudski, moralni i programski kapacitet. Nakon ovoga, evo mi, nakon ovih svih tehničkih poslova, mi krećemo, pojačavamo našu kampanju, intenzitet kampanje će rasti sve do izborne šutnje i u veoma lepom raspoloženju očekujemo ove predstojeće izbore, jer se pokazuje veliko interesovanje za našu listu i to interesovanje raste. Ovim putem gospodin Đerlek pozvao je zainteresovane građane da prisustvuju u promociji izbornog programa Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka, čiji će izlagač biti nosilac liste Muamer Zukorlić. Promocija će biti održana sutra u 19:30 u restoranu Mejdan na trgu Gazi Isabega Isakovića.